Ima jedna zemlja, ima jedno mjesto. Daleko od srca, ali od duše nije. U snovima sanjam ga, čeznem za njim često. Da mi je kroz njeg proć, kao prije. Ima. Dobrodošao. Otkud tebe? Pa evo, navratio malo pa tebe. Povodom čega, je li to? Pa i da posjetim prvo tebe i da pogledam tvoju kuću. Pa, dobro mi došao. Pa ja bi te zamolio malo da sjedneš. Da vidiš. Pa još put nadam još gostiju musafira iz sela. Pa da malo to zabilježimo kao nekadašnja prela. Thank you.
Može! Thank you.
sam.